Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite Hroniku televizije Priboj. Na početku ove radne nedelje pogledajmo zajedno šta je to od najvažnijih vesti i događaja koje smo za vas zabeležili. Broj obolelih od COVID-19 i dalje u padu. Priboj bez novo obolelih, u Prijepolju 3 nova slučaja. Priboj i dalje u vrhu po broju vakcinisanih. Danas počela isplata državne pomoći od 60 evra za nezaposlene. Na konkurs za idejno rešenje izgleda centra Novog Priboja sa trgom stigla 22 rada. Odluku o najboljim rešenjima doneće žiri u petak 18. juna. Za besplatnu rehabilitaciju u nekoj od banja u Srbiji prijavilo se 265 penzionera u Priboju. Ovo pravo moći će da iskoristi 79 korisnika sa najnižim primanjima, konačna rang lista 24. juna. U galeriji Spirala od utorka 15. juna izložba radova pribojskog slikara Dragana Nešića pod nazivom Prostori i živa bića 1980-2021. Na kraju sezone fudbaleri Papa završili na 6. mestu na tabeli. Atletičarka Jana Dragutinović u Istanbulu na juniorskoj Balkanijadi zauzela 5. mesto. U utorak promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, ali bez kiše. Najviše temperature od 22 do 27 stepeni. Kada se udruže iskustvo i mladost, znanje i kreativnost, stvaramo novu tradiciju za mudrije životne poteze, brža rešenja i vetar u leđa za nove doživlje. MTS Banka od sada je deo banke Poštanska štedionica. Nacionalna služba za zapošljavanje pruža finansijsku podršku poslodavcima da u svoj tim uključe nove zaposlene, osposobe ih za obavljanje konkretnih poslova ili daju priliku da steknu prvo radno iskustvo kroz mere sticanja praktičnih znanja, obuke na zahtev poslodavca, pripravništva za mlade, kao i mere za zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Informišite se u nadležnim filijalama ili na sajtu nsz.gov.rs. Od 5. do 20. juna u S-Commerce-u volim dobro u ljudima, gotova pizza Vega Posno 310 grama 169, malina organski extra jam 250 grama 399, šipurak voći namaz light 100% voće 250 grama 295. I večerašnju hroniku započet ćemo podacima o broju novoobolelih od koronavirusa. Ovoga puta vesti su dobre jer su brojke u padu. Sve je manje obolelih u Zlatiborskom okrugu od COVID-19. Tokom jučerašnjeg dana COVID virus potvrđen je u Zlatiborskom okrugu kod 5 osoba. U Priboju nema novoobolelih, u Prijepolju zabeležena 3 nova slučaja i po jedan slučaj u Arilju i u Užicu. Priboj je i dalje u samom vrhu po broju vakcinisanih. Prvu i drugu dozu vakcine primilo je 11.044 punoletna građanina Priboja. Uporedo se vrši i vakcinisanje građana iz Bosne i Hercegovine. U Priboju za 11 dana vakcinisano 5.405 osoba, odnosno građana Bosne i Hercegovine. Priboj je i dalje među prvim opštinama u Srbiji po broju vakcinisanih. Zaključno sa jučerašnjim danom u Priboju je ukupno vakcinisana 17.501 osoba. Prvu i drugu dozu primilo je 11.044 punoletna građanina Priboja, dok na revakcinaciju, odnosno prijem druge doze, čeka 6.457 lica. Najviše interesovanja je za kinesku i Pfizer vakcinu, najmanje za AstraZeneca. Revakcinacija građana Priboja od danas se vrši samo u drugoj smeni od 14 do 20 časova u posebnom delu vakcinalnog punkta. Uporedo sa imunizacijom građana Priboja nastavlja se i vakcinisanje državljana Bosne i Hercegovine. Prema poslednjim podacima u Priboju, zaključno sa jučerašnjim danom, vakcinisano je 5.405 državljana Bosne i Hercegovine. Najviše vakcinisanih bilo je u petak 713, dok su juče prvu dozu vakcine primila 403 građanina susedne države. Vakcinisanje državljana Bosne i Hercegovine vršće se sve dok ima interesovanja. Inače, dobar odziv na vakcinisanje i pridržavanje epidemijskih mera doprinelo je i smanjenju broja obolelih u Zlatiborskom okrugu. Juče COVID virus potvrđen kod 5 osoba. Priboj bez pozitivnih, u Prijepolju 3 osobe obolele i po jedna u Arilju i Užicu.
Prema posljednjim podacima, sve je manje i pacijenata u bolnicama u Zlatiborskom okrugu. Na lečenju je 65 pacijenata, od kojih je 48 COVID pozitivno. Najviše hospitalizovanih je u COVID bolnici u Krčagovu 44, u Užičkoj bolnici leče se 4 pacijenta i nema pacijenata na respiratoru. U izolacionom odeljenju opšte bolnice Priboj rezultate testa čeka 8, a u izolacionom bloku Prijepoljske bolnice 4 pacijenta. U trijažnim ambulantama znatno manje pregleda. Tokom jučerašnjeg dana pregledane su 142 osobe, u Priboju 22, u Prijepolju 18, dok je u Novoj Varoši u COVID ambulanti obavljeno 7 pregleda. A nezaposleni koji su zaključno sa 15. aprilom bili prijavljeni na Nacionalnoj službi za zapošljavanje danas od države dobijaju po 60 evra. Ova pomoć realizuje se u okviru trećeg paketa mera pomoći za građane i privredu. Za razliku od prethodna dva paketa, ovaj paket je po prvi put uključio i pomoć za nezaposlene. Do sada je u okviru trećeg paketa isplaćeno 3 puta po pola minimalca za privredu, prvih 30 evra za punoletne građane i 100 evra za sve građane na Kosovu i Metohiji, kao i 200 evra za nezaposlene građane na Kosovu i Metohiji. A opština Priboj i Inženjerska komora Srbije raspisali su početkom marta konkurs za izradu urbanističko-arhitektonskog rešenja centra novog dela Priboja sa idejnim rešenjem gradskog trga u Priboju. Na konkurs koji je istekao prošlog ponedeljka stigla su 22 rada, a odluku o najboljim rešenjima doneće žiri u petak 18. juna i pristupiti tom prilikom vrednovanju i ocenjivanju konkursnih radova prema kriterijumima koji su definisani raspisanim konkursom. Cilj konkursa za izradu urbanističko-arhitektonskog rešenja centra novog dela grada sa idejnim rešenjem gradskog trga u Priboju je da se izabere kvalitetno idejno rešenje za uređenje gradskog trga u Priboju, koji bi nakon realizacije projekta postao uređena javna površina atraktivna za različite grupe korisnika. Prema rečima Veljka Bojovića, diplomiranog prostornog planera i izvestioca konkursa, zadatak učesnicima konkursa je bio izrada urbanističko-arhitektonskog rešenja sa svim elementima koji se zahtevaju programom konkursa, čije će rešenje biti polazna osnova za urbanu obnovu predmetnog područja u kontekstu održivog razvoja sa svim elementima definisanim konkursnom dokumentacijom. Prema uslovima datim raspisom konkursa od učesnika se tražilo da dostave konkursne radove koji sadrže jedno rešenje i varijante rešenja nisu bile dozvoljene sa određenim tekstualnim prilozima, popunjenim prilozima i grafičkim prilozima kao i plakatama za izložbu i elektronskim radovima koji će biti kasnije prezentovani u katalozima. Dana 12.6.2021. godine u 16 časova počelo je otvaranje zapečećenih šifrovanih paketa, izvestioci su radili ta dva dana i pregledom konkursnih radova konstatovano je sljedeće da je do isteka roka za slanje konkursnih radova pristiglo blagovremeno 22 rada u neotpakovanim nošćenim paketima. Svi prispeli radovi predati su u predviđenom roku i na predviđen način. 21 prispeli rad ispoštovao je klauzulu anonimnosti. Jedan konkursni rad nije ispoštovao klauzulu anonimnosti i on je diskvalifikovan iz odlučivanja. I na osnovu svega navedenog može se pristupiti vrednovanju i ocjenjivanju konkursnih radova strane žirija prema kriterijuma definisanim raspisom konkursa. Nagrade i otkupi po ovom konkursu predviđeni u neto iznosima su za prvu nagradu 480.000 dinara, za drugu 360.000 i za treću 240.000 dinara, dok je fond za otkup radova 240.000 dinara. Pravo učešće na konkursu imala su sva fizička lica sa stečenim stručnim znanjima iz oblasti arhitekture, pejzažne arhitekture, građevinarstva i prostornog planiranja, bez obzira na njihovu teritorijalnu pripadnost i njihove lične osobine, kao i pravna lica koja imenuju lice sa stečenom visokom stručnom spremom iz navedenih oblasti. Odluku o najboljim rešenjima doneće žiri koji će u petak 18. juna pristupiti vrednovanju i ocenjivanju konkursnih radova prema kriterijumima koji su definisani raspisom konkursa, dok će se odluke žirija znati najkasnije do 25. juna i biti istaknute na sajtu opštine Priboj i Inženjerske komore Srbije. Eto, po svemu sudeći, u dogledno vreme i centar novog dela Priboja i trg će dobiti potpuno novi izgled, kakav vidjet ćemo u periodu koji sledi. Regionalna asocijacija vlasnika privatnih šuma Omorika, koja deluje na teritoriji Zlatiborskog okruga, u narednih 6 meseci sprovodit će na području Užica, Priboja, Bajne Bašte
kampanju javnog zagovaranja pravičnog i namenskog trošenja sredstava budžetskog fonda za šume na lokalnom nivou. Iz tima Omorike naveli su da je cilj kampanje da namenski budu utrošena sredstva u lokalnim budžetima namenjena za unapređenje šuma i da građani u tome učestvuju. Vlasnici privatnih šuma za svaki kubni metar posečenog drveta moraju da plate taksu koja se sliva u budžetski fond za šume, a 30% toga pripada budžetu lokalne samouprave gde se šuma nalazi. Projektom ćemo utvrditi tačne iznose sredstava, a to su svakako ozbiljna sredstva jer mi živimo u jednom od najšumovitijih regiona gde je 45% teritorije pod šumama. Ovaj novac mora po zakonu biti vraćen tamo odakle je potekao, odnosno za nova pošumljavanja, negu šuma ili izgradnju šumskih protivpožarnih puteva, i zato želimo da građane uključimo u odlučivanje u usmeravanju tog novca, navela je Jasminka Dizdarević, menadžerka projekta Od šuma za šume, u okviru kojeg sprovode kampanju. Zaključno sa 31. majem ove godine, do kada je trajao rok za konkurisanje, 265 penzionera sa teritorije opštine Priboj prijavilo se za besplatnu rehabilitaciju u nekoj od banja u Srbiji. Iz opštine Priboj ove godine pravo na besplatnu rehabilitaciju u banjama imaće 79 korisnika, čija penzija ne prelazi iznos od 29.378 dinara, a konačna rang lista penzionera koji su ostvarili pravo na besplatnu rehabilitaciju biće istaknuta 24. juna na oglasnoj tabli Udruženja penzionera u Priboju. Za 10-dnevni besplatni boravak u srpskim banjama prijavilo se 265 penzionera iz Priboja. Kako kažu u Udruženju penzionera Priboj, pravo na besplatnu rehabilitaciju u zdravstveno-stacionarnim ustanovama i banjsko-klimatskim lečilištima ostvarit će penzioneri sa prebivalištem u Srbiji koji do sada nisu ostvarili ovo pravo i čija penzija ne prelazi iznos od 29.378 dinara i nemaju druga lična primanja. Pravo da konkurišu imali su i penzioneri koji primaju penziju iz inostranstva pod uslovom da visina penzije ne prelazi zadati limit. Za opštinu Priboj opredeljen je ukupan broj od 79 korisnika, i to 21 korisnik sa invalidskom, 25 sa porodičnom i 33 korisnika sa starosnom penzijom. Sa područja filijale PIO fonda Užice određeno je 7 lečilišta koji su na raspolaganju penzionerima. Prema rečima Milivoja Peruničića, predsjednika Udruženja penzionera u Priboju, trenutno su spiskovi sa prijavljenima na obradi u PIO fondu, a rang lista sa onima koji će moći da ove godine besplatno borave u srpskim banjama biće istaknuta na oglasnoj tabli Udruženja 24. juna, od kada će uslediti i 7-dnevni rok za podnošenje eventualnih prigovora i žalbi. Političke stranke koje odbiju da učestvuju u međustranačkom dijalogu o izbornim uslovima ili razgovore napuste tokom njihovog trajanja, ne mogu računati na zastupljenost svojih stavova u završnom dokumentu, a od svih učesnika razgovora koji se vode na dva koloseka, sa i bez predstavnika Evropskog parlamenta, očekuje se nepristrasnost i objektivnost, istakao je gostujući u emisiji Intervju u televiziji Priboj šef poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije Đorđe Milićević. Taj prvi sastanak i ti prvi sastanci, ja zaista moram reći da su protekli u jednom demokratskom duhu, jednoj političkoj korektnosti, političkoj tolerantnosti, političkoj toleranciji, da postoji jedan visok stepen političke odgovornosti i kod predstavnika vlasti i kod predstavnika opozicije, da će se Srbija suočavati sa najvećim izazovima, iskušenjima i pritiscima i da tu ne treba da se delimo na vlast i na opoziciju. I ja sam potpuno ubeđen, sada su formirane radne grupe, radne grupe debatuju o različitim temama. Naredna tema konkretno su RTV i RTS, dakle javni servisi, i dogovor je, ja sam potpuno ubeđen da će dogovor biti postignut, da će biti usaglašeni stavovi. Dogovor je da ono što u ovom trenutku možemo da kažemo jeste da se dogovor postigne 6 meseci pre održavanja izbora. Jako je važno da tim razgovorima prisustvuje i da je prisustvuo i predsednik države i predsednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić kao najveće političke opcije, jer time pokazuje da nije samo političar, već da je državnik i da pored svih obaveza iznalazi mogućnost i da razgovara i o ovim ključnim
ključnim pitanjima, važno je da on bude prisutan i kao faktor političke stabilnosti. E sada, što se tiče socijalističke partije, reći ću vam, prva stvar, insistirali smo na nepristrasnosti i objektivnosti i kopredsedavajućih, dakle i predsednika Narodne skupštine Republike Srbije Ivice Dačića i predstavnika Evropskog parlamenta. Zašto? Predsednik Narodne skupštine je pokazao da nije pristrasan samim tim što nikoga nije isključio iz dijaloga i samim tim što je omogućio svim političkim strankama da iznesu svoje stavove, ali očekujemo od evropskih parlamentaraca da ne dele stranke na stranke prvog i drugog reda, pa će sa jednima razgovarati u institucijama sistema. Dozvolite, ovakve vrste razgovora se uvek vode u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Treba poštovati institucije sistema. Mi smo sačinili platformu i predali je predsedniku Narodne skupštine Republike Srbije Ivici Dačiću. Dakle, da se pokaže jedna nepristrasnost i objektivnost, da stranke koje tokom dijaloga istupe i ne žele da učestvuju u dijalozima, da ono što su njihovi predlozi ne mogu biti deo završne agende, dakle one finalne agende, odnosno onog finalnog dokumenta oko kojeg se budemo usaglasili. Intervju sa potpredsednikom SPS-a Đorđem Milićevićem možete pogledati posle hronike u našem programu. U organizaciji Pribojskog odbora Zdrave Srbije juče je u maloj sali FAP-ovog restorana održana javna tribina na kojoj je potpredsednica Stranke slobode i pravde Marinika Tepić predstavila deo programa te stranke nazvanog Plan za dan posle. U nameri da, kako su rekli, postignu jedan kolegijalni sporazum ili jedan građanski savez, predstavnici Zdrave Srbije u Priboju i Stranke slobode i pravde su okupljenima na tribini, među kojima su bili i neki od bivših aktera lokalne političke scene, poručili da se samo zajedničkim snagama mogu izboriti za smenu režima. Treba li Lazaru Rvoviću u Priboju jedinstvena Srbija? Treba li mu pokret socijalista? Trebaju li mu braća Karić? Treba li mu bilo ko od njih da bi suvereno ovde vladao? Verujte mi da mu trenutno ne treba. I pored toga što im niko od njih ne treba, oni ih skupljaju. A mi ovde, ne prepoznavajući ideje jedni drugih, zabadamo noževe u leđa opet jedni drugima, nismo ni svesni da i zajedno imamo male šanse, a kamoli odvojeno. I ako ih pustimo danas i sutra i preko sutra, naša deca će otići, a mi ćemo biti zadovoljni što radimo za 40.000 i subotu. Samo tako, zajedno, apsolutno zajedno, možemo stati u kraj tiraniji koja se sprovodi od lokala pa do vrha države. Predstavljajući program Plan za dan posle, Marinika Tepić je naglasila da on garantuje dobar život za svakog čoveka i povratak pravde u Srbiju, te da se sa svojim stranačkim kolegama obavezala da će se povući iz politike ukoliko se taj plan ne realizuje u roku od 6 meseci po eventualnom dolasku na vlast. Prema njenim rečima, plan za dobar život, pored ostalo, garantuje povećanje plata zdravstvenim i prosvetnim radnicima, kao i besplatne udžbenike i jedan besplatni obrok za svako dete u osnovnoj školi. Važan deo plana koji garantuje povratak pravde jeste lustracija, istakla je Tepić pojašnjavajući da primjena lustracionog zakona nije revanšizam. Lustracija je nešto što kolokvijalno zovemo stubom srama i služi tome da i ti koji su platili kaznu i odležali kaznu i kada je odleže ne mogu više da se kandiduju. To je suština lustracije. Ne da neko ide u zatvor koji je kršio zakon. On će svakako ići, o tome će odlučivati sudovi, ne Marinika, Branko, Milan, Dragan i tako dalje. To će svakako da se primeni po krivičnom zakonu. Ali suština lustracije da takvi nikada više ne mogu ni da se kandiduju, a ne da kažu građani će proceniti na sledećim izborima da li smo mi dobro radili ili ne. Ne, ne možeš ni da se kandiduješ više. Ne možeš ni da dođeš u priliku da ponovo donosiš odluke u naše ime. Tome služi lustracija. Otvaranje RTS-a i za predstavnike opozicije biće uslov svih uslova Stranke slobode i pravde u međustranačkom dijalogu o izbornim uslovima koji predstoje uz posredovanje evropskih parlamentaraca, kazala je Marinika Tepić odgovarajući na jedno od brojnih pitanja građana koji su posetili tribinu u Priboju.
nastavku hronike, drugačije, mogu slobodno da kažem, lepše teme. Tim škole robotike Elektrobot, koja okuplja dečake i devojčice osnovnoškolskog uzrasta iz Priboja i Prijepolja, plasirala se na svetsko prvenstvo u robotici. Na svetskom takmičenju First Lego League, na kom Elektrobot predstavlja Srbiju, učestvuju timovi robotičara iz preko 100 zemalja sveta i bit će na tom takmičenju preko 400 timova. Nadmetanje će se odvijati online, a naši robotičari nastupaće iz inovacionog startup centra u Priboju. Tim Elektrobota je na evropskom prvenstvu ostvario izuzetan uspeh, zauzevši 3. mesto, pa će uz ekipu Celja iz Slovenije i Zagreba iz Hrvatske predstavljati ovaj deo Evrope na svetskom prvenstvu u robotici First Lego League. Tim Elektrobota čine osnovci iz pribojskih i prijepoljskih škola i 3 mentora, među kojima je i Marija Reković, profesorica tehnike i tehnologije u gimnaziji Priboj. Tokom njihovog dosadašnjeg rada, naročito nakon velikog uspeha koji su postigli plasmanom na evropsko i svetsko prvenstvo, reakcije kolega su više nego pozitivne, a savete o načinu rada koji dovodi do ovakvog uspeha traže i kolege iz najboljih beogradskih škola, jer je takmičenje u prvoj Lego ligi prestižno, a veoma praćeno i u okolnim zemljama. Reakcije kolega su stvarno bile divne, svi su onako srdačno čestitali, ali u suštini dok smo spremali se za takmičenje, mi nismo ni bili svesni koliko je ovo takmičenje veliko. Tek onom trenutku kad smo došli na evropsko prvenstvo i kada smo mi videli da su tu još mnoge osnovne škole i srednje iz Beograda i drugih država kao što je Bosna i Hercegovina, Slovenija, Hrvatska, onda tek vidimo veličinu ovog takmičenja i koliko je ono bitno. Savremena gimnazija iz Beograda nas je pozvala da držimo predavanje za njih, njihovim profesorima o radu i programiranju i robotici. Pokretač cele priče vezane za robotiku u ovim našim krajevima Janica Pavlović, master robotike koja je uložila mnogo stručnog znanja, energije i entuzijazma da bi se došlo do sadašnjeg uspeha. Sve vezano za robotiku je zanimljivo i uzbudljivo i deci i mentorima, ali i veoma skupo. Da bi mogli da pariraju timovima koji dolaze iz većih gradova ili inostranstva, kao i za pripreme i takmičenja poput evropskog i svetskog ranga, potrebno je obezbediti novčana sredstva. Zato je neophodna pomoć sponzora. Mi smo zapravo tek kad smo se sad pojavili na regionalnom takmičenju, znate i sami da je bilo online, to je neko novo iskustvo i novi izazov bio za sve nas. Tek kad smo se pojavili tu, videli smo zapravo sa kakvom opremom raspolažu ostali, tipa ostali su se snimali dronovima i profesionalnim kamerama, mi smo nastupali pomoću mobilnog telefona, onako kamere mobilnog telefona, ali ni to nije sprečilo decu da budu fantastična i da ostvare plasman u finale. Dakle, kao što smo rekli, potrebna su ogromna sredstva da bi sve to izgledalo onako profesionalno i kako treba, i to će tek sad, negde smo do sad uspevali da nadomestimo svojim kvalitetom, a sad na svetskom prvenstvu će sigurno ta razlika onako biti izraženija, tako da eto, sada smo u potrazi za sponzorima i za kompanijama i koje bi pomogle našu priču i negde nas podržala na tom putu ka promociji nauke u Srbiji i ovim našim krajevima. Anica istakla da svako takmičenje uključuje kotizaciju od oko 500 evra, kada se uzme u obzir da oprema tokom vežbanja i priprema strada, jasno je da su potrebna veća novčana sredstva i ozbiljnija podrška. Opštine Priboj i Prijepolje, lokalne samouprave su pomogle prošle godine. Za ovu godinu još nisu raspisani konkursi, ali eto, nadamo se da će imati sluha i podržati nas. Osim toga, Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija je tu i eto, to je za sada, vidjet ćemo u narednom periodu da li će biti podrške sa neke druge strane. Sama kotizacija za ovo takmičenje, evo već troškovi su se skupili oko 500 eura. Mi smo čak imali peh sad u toku priprema, pa su nam motori od robota stradali, što na kraju znači da nemamo dovoljno opreme za naredne pripreme. Tako da eto, znači konstantno nešto radi se i ta oprema se naravno uništava u toku korišćenja i uvek neki novi troškovi, tako da je pomoć zaista neophodna. Tim Elektrobota čine osnovci iz Priboja i Prijepolja kojima je škola robotike mesto gde stiču znanja iz oblasti tehnologije, matematike i inženjerstva, ali ujedno i igra i zabava. Robotika je, reklo bi se na prvi pogled, nešto čemu su skloni dečaci, ali činjenica da u timu postoji 5 devojčica razbija ove stereotipe.
Nevena Laptošević, jedna od devojčica iz tima, ponosna je na postignuti uspeh, a znanje koje je stekla pomoći će joj u daljem školovanju. Jako sam srećna zbog uspeha koji smo postigli moji drugari i ja i drago mi je što sam kroz igru i zabavu naučila dosta toga o tehničkim naukama i sigurna sam da će mi ovo znanje pomoći u daljem školovanju i opredeljenju čime želim da se bavim. Jesi li ti jedina devojčica u timu? Nisam. U timu koji se pripremao za ovo takmičenje, također pored dečaka su i 3 devojčice iz Priboja i 2 devojčice iz Prijepolja i da razbijem predrasude da programiranje i robotika nisu samo za dečake. Naša mlade robotičare svetsko nadmetanje First Lego League očekuje od 24. do 27. juna. Domaćin takmičenje je Grčka, ali će se zbog epidemiološke situacije nadmetanje odvijati online kao što je održano i evropsko. Tim Elektrobot u kategoriji robot igra nastupaće iz prostorija inovacionog startup centra u Priboju, promovišući na taj način i naš grad, a svojim učešćem i celu Srbiju na ovom svetski prestižnom nadmetanju iz oblasti robotike, inženjerstva i nauke. Poželimo im sreću. Centralna manifestacija obeležavanja 10. svetskog dana wellnessa u Srbiji održana je na Zlatiboru u subotu 12. juna u organizaciji klastera zdravstvenog wellness i spa turizma Srbije, a pod pokroviteljstvom opštine Čajetina i u saradnji sa Sportskim savezom Čajetina i preduzećem Gold Gondola Zlatibor. Glavna tema ovogodišnjeg skupa bilo je očuvanje psihičkog i fizičkog zdravlja dece i odraslih u periodu tokom i nakon pandemije koronavirusa. Podršku prisutnima dao je zlatiborski paraolimpijac Aleksandar Radišić, kao i članovi sportskih klubova u okviru Sportskog saveza Čajetina, najviše iz smučarskih klubova Zvezda i Zlatibor. Lekari, nutricionista i psiholog iz Čigote okupljenima su davali savete iz oblasti očuvanja psihičkog i fizičkog zdravlja, a priređen je javni čas vežbanja i predstavljanje rekreativnog programa Zlatiborske šetnje. Osmislili smo program Zlatiborske šetnje sa ciljem da ljubiteljima prirode i zdravog načina života približimo autentične lepote Zlatibora. U okviru ovog programa organizujemo 15 različitih vrsta šetnji prilagođenih svim uzrastima, željama i potrebama naših šetača. Naš moto je zdravlje, zabava, rekreacija. Ukoliko vi težite tome, pridružite nam se da šetamo zajedno. Prema studijama, mladi od 16 do 24 godine su najosjetljivija grupa kod koje se javlja osjećaj usamljenosti, posebno oni koji su stidljivi i zatvoreni u sebe, a COVID-19 je samo pogoršao situaciju koja se može popraviti boravkom u prirodi, na čistom vazduhu, zdravom ishranom i druženjem. Osim programa u Srbiji, Svjetski dan wellnessa organizovan je još u 35 zemalja sveta. Preduzeće Srbija voz od 13. juna uvelo je direktan voz do Zlatibora, koji će polaziti svake nedelje iz Beograd centra u 5 sati 52 minuta, dok će iz stanice Zlatibor za Beograd centar polaziti u 16.54. Subotom i državnim praznikom ovaj voz saobraćaće po važećom redu vožnje do stanice Užice. Srbija voz u saopštenju navodi da vozovi iz Beograd centra za Prijepolje teretnu polaze u 12.40 i 15.38 sati, a iz Prijepolja teretne za Beograd centar u 3.30, 6.45 i 11.50 časova i staju u stanici Zlatibor. U galeriji Spirala utorak 15. juna biće otvorena izložba pod nazivom Prostori i živa bića 1980-2021. autora Dragana Nešića. Biće ovo njegova 88. po redu samostalna izložba. Pribojski slikar Dragan Nešić, član je ULUS-a, učestvovao je na preko 600 izložbi i projekata u Americi, Kanadi, Rusiji, Japanu, Brazilu, Urugvaju, Čileju, Indoneziji, kao i u brojnim evropskim zemljama i na prostoru bivše Jugoslavije. Autor je niza izložbi i međunarodnih projekata. Radovi sa izložbe Prostori i živa bića 1980-2021. bit će izloženi u galeriji Spirala u Pribojskoj gimnaziji do 1. septembra. Dr. Mladen Cakeljić preminuo je 5. juna u Sarajevu u 82. godini posle kraće i teške bolesti. Jedan deo svog života proveo je u Priboju radeći kao lekar, ali je bio i dugogodišnji igrač, trener i klubski doktor u rukometnom klubu FAP. Pod njegovom trenerskom palicom Priboj je prvi put dobio prvoligaša u rukometu u tadašnjoj Saveznoj federativnoj Republici Jugoslaviji.
Svojim radom i zalaganjem ostavio je veliki trag kako u društvenom, tako i u sportskom životu našeg grada. Bio je dobar čovek, omiljen i poštovan i kao sportista i kao lekar. Proteklog vikenda završeno je prvenstvo u zapadno-moravskoj zoni, a fudbaleri FAP-a na kraju sezone našli su se na 6. poziciji na tabeli. Za vikend svoj reprezentativni nastup imala je i atletičarka atletskog kluba FAP Jana Dragutinović, koja je u Istanbulu na juniorskoj Balkanijadi zauzela 5. poziciju u skoku u dalj. Fudbaleri FAP-a završili su sezonu pobedom nad Jasenom u Brodarevu rezultatom 2:3. Sa ova tri, kamiondžije na kraju prvenstva beleže ukupno 46 uknjiženih bodova. Sa tim učinkom završili su na sredini tabele, tačnije na 6. poziciji zapadno-moravske zone. Od naredne sezone Sloga iz Bajine Bašte takmičiće se u Srpskoj ligi Zapad, dok iz zone ispadaju Crnokosa iz Kosjerića i Jarinjska Rampa. Na juniorskoj Balkanijadi održanoj proteklog vikenda u Istanbulu, gde je 37 mladih atletičara branilo boje Srbije, atletičarka atletskog kluba FAP Jana Dragutinović ostvarila je 5. mesto u skoku dalje rezultatom 5:91. Iako je prošle godine sa ovog takmičenja donela zlato sa preskočenih 6:01, ove godine na Janin rezultat uticala i povreda koju je imala pre takmičenja, a koja u potpunosti još uvek nije zalečena. Kako ističe njen trener Ljubiša Raović, zbog takve situacije Jana pre takmičenje nije mogla da radi na brzini, pa su na takmičenju u Istanbulu morali da promene neke delove zaleta, što je uticalo na skok, ali su i uslovi na stadionu bili teži zbog vetra koji je duvao u grudi brzinom i do 3,3 metra u sekundi. Njima ostaje da u naredne 3 sedmice poprave nedostatke kako bi Jana pokušala da se domogne norme od 6:10, koja je za 7 centimetara duža od njenog najboljeg skoka ove godine, a šta bi je odvelo na evropsko prvenstvo za atletičarke do 20 godina, što je i bio cilj za ovu takmičarsku sezonu. Priboj je u nedelju bio domaćin turnira Lige Centralne Srbije mlađih selekcija za rukometaše, koja broji 8 ekipa, a u koju su uključeni i dečaci rukometnog kluba Priboj. Za rukometni klub Priboj, koji se takmiči u Super B ligi Srbije, ova sezona nije bila sjajna. Završili su kao pretposlednji na tabeli sa svega 12 bodova i skorom od 6 pobjeda i čak 16 poraza. I pored lošeg rezultata, klub je izborio opstanak u ligi, obzirom da iz nje ispada samo poslednja žitorađa. Problemi nastaju usled nedostatka igračkog kadra sa kojim kuburi već par godina unazad, pa su pre 2 godine pokrenuli školu rukometa, gde je za trenera angažovan Zoran Tanasković. Radi zalaganje kako trenera, tako i dece, daje i prve rezultate. Deca su uključena u ligaško nadmetanje, a dečaci 2006. godište i mlađi pre par dana osvajanjem 1. mesta na svim igrama u Požegi obezbedili su plasman na državno prvenstvo igara. U nedelju je u Priboju održani turnir u okviru Lige Centralne Srbije za mlađe selekcije, gde je uključeno 8 ekipa, a među njima i podmladak rukometnog kluba Priboj. Evidentno je da deca dobro napreduju, a to mišljenje dele i treneri ekipa u ligi u kojoj se pribojski mališani takmiče. Njihovi rezultati sve su bolji iz kola u kolo. Na domaćem terenu u vikendu za nama ostvarili su 100% učinak, pobedivši u 3 meča sve protivnike, Arilje, Jagodinu i Šamot iz Aranđelovca. 7 vikenda rukometni karavan Centralne Srbije za mlađe pionire, to su dečaci rođeni 2006. godine i mlađi, gostuju u našem gradu, prvenstvo broji 8 ekipa, gde se igra dvokružno svako sa svakim. Evo danas, kažem, imali smo čast da ugostimo 7 ekipa iz Centralne Srbije. Deca su ova 3-4 meseca, počeo od 27. februara pa do današnjeg dana, odigrala preko 40 utakmica. Tu mislim i za našu mlađu selekciju, dečake rođene 2008. godine i mlađe, i moram da kažem da sam ja sa njima, pored toliko broja utakmica, a što je impozantan broj, verujte mi, prešao negde preko 6.000 kilometara. Veliku podršku za učešće u ligaškom nadmetanju mladi rukometaši Priboja imaju u Sportskom savezu naše opštine, koji im svesrdno pomaže. Teška je situacija, jako teško se snalazimo. Da nije bilo ljudi iz Sportskog saveza Priboj na čelu sa
Filipom Komaricom i mojih, moram da kažem, ličnih sredstava koje sam odvajao na ovu decu, teško da bi igrali ovu ligu. Nažalost, interes rukometnog kluba izgleda samo prva ekipa. Niko mi se za dva mjeseca nije pojavio na treningu da pogleda šta ja to radim sa decom. Ovo su deca iz Priboja, blago i budućnost ovoga sporta i grada, ali jednostavno za njih izgleda nema novca u rukometnom klubu i meni je jako žao i kao trener i prosvjetni radnik i sportski radnik koji vremena i živaca potrošim sa ovom decom, osjećam se stvarno poraženo što je to tako. Za trenera Tanaskovića i klince iz rukometnog kluba Priboj ostalo je još jedno kolo lige koje će se igrati u Kostolcu. Pribojci su trenutno treći na tabeli, što potvrđuje da stručni rad u klubu ne izostaje i da je posle niza propuštenih godina stvorena jaka baza koja bi trebalo da bude od izuzetnog značaja za rukomet u Priboju. U utorak promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i uglavnom suvo, vetar slab i umeren, severozapadni, najniža temperatura od 8 do 14, a najviša od 22 do 27 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija će biti povoljnija za hronične bolesnike. U jutarnjim satima oprez se i dalje savjetuje astmatičarima. Mogući su glavobolje i bolovi u mišićima. U sredu promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima i malo toplije. Vetar slab i umeren, severni. Najniža temperatura od 10 do 16, a najviša od 25 do 30 stepeni. U četvrtak pretežno sunčano i još toplije. Posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti ređa pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom u planinskim predelima. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od 10 do 18, a najviša od 28 do 31 stepen. To su bile poruke meteorologa. Zajedno pogledajmo pregled događaja dana. Broj obolelih od COVID-19 i dalje u padu. Priboj bez novo obolelih, u Prijepolju 3 nova slučaja. Priboj i dalje u vrhu po broju vakcinisanih. Danas počela isplata državne pomoći od 60 evra za nezaposlene. Na konkurs za idejno rešenje izgleda centra Novog Priboja sa trgom stigla 22 rada. Odluku o najboljim rešenjima doneće žiri u petak 18. juna. Za besplatnu rehabilitaciju u nekoj od banja u Srbiji prijavilo se 265 penzionera u Priboju. Ovo pravo moći će da iskoristi 79 korisnika sa najnižim primanjima, konačna rang lista 24. juna. U galeriji Spirala od utorka 15. juna izložba radova pribojskog slikara Dragana Nešića pod nazivom Prostori i živa bića 1980-2021. Na kraju sezone fudbaleri Papa završili na 6. mestu na tabeli. Atletičarka Jana Dragutinović u Istanbulu na juniorskoj Balkanijadi zauzela 5. mesto. U utorak promenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, ali bez kiše. Najviše temperature od 22 do 27 stepeni. Poštovani gledaoci, evo nas na kraju večerašnje hronike. Pozivamo vas da ostanete svakako na kanalu televizije Priboj, jer odmah nakon hronike sledi emisija Intervju, u kojoj je gost potpredsednik SPS-a Đorđe Milićević. Hvala vam na pažnji, mi vam želimo prijatno večer.